Dobroveče, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Danas je 1. decembar 2020. Koronavirus se ubrzano širi i svaki dan po nekoliko gradova u Srbiji uvode vanrednu situaciju. Prema poslednjim podacima, u Srbiji je koronavirus potvrđen kod još 7.999 osoba, a od posledica zaraze preminulo je 48 pacijenata. Testirano je 22.837 uzoraka, a na respiratorima se nalazi 269 pacijenata. Od petka 4. decembra stupaju na snagu nove mere. Ugostiteljski objekti i objekti uslužnih delatnosti moći će da rade samo do 17 sati radnim danima, a vikendom neće moći uopšte da rade. Jedna je od novih mera koje je predložio krizni štab, a koje će vlada, kako Tanjug saznaje, usvojiti na sednici u četvrtak. Trenutno na teritoriji opštine Stara Pazova je 426 aktivnih slučajeva zaraženosti virusom COVID-19, saznaje RTV Stara Pazova u Zavodu za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici. Za 24 sata broj je porastao za 58 novozaraženih. U sve tri COVID ambulante u proseku dnevno se javi oko 250 pacijenata na prvi ili drugi pregled. Uradi se 50-ak antigenskih testova, a bar dva pacijenta budu u takvom stanju da im je potrebna hitna hospitalizacija i odvoze ih najčešće u Sremsku Mitrovicu ili Beograd. Pošto su u prestonici bolnice prebukirane, nekoliko ljudi sa teritorije Staropazovačke opštine se nalazi u Niškoj banji i Niškoj hali Čair. U domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj saznajemo da su COVID ambulante pod velikim pritiskom i da se organizuju tako što lekare i medicinske ekipe sa drugih odeljenja povlače na rad u COVID ambulantama. Dodatno opterećenje, kao i u svim zdravstvenim ustanovama, predstavlja zaraženost među medicinskim osobljem, tako da je kod nas 6 lekara, 13 medicinskih sestara i nekoliko vozača i higijeničara van stroja. Iz Doma zdravlja apeluju na pridržavanje epidemioloških mera, jer je situacija sa koronom i na lokalu sve alarmantnija. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić svečano je danas uručio odlikovanja pripadnicima Ministarstva odbrane i Vojske Srbije za angažovanje na sprovođenju mera za sprečavanje širenja zarazne bolesti COVID-19 i pomoći civilnom stanovništvu, a koja su im dodeljena povodom Dana primirja u Prvom svetskom ratu, kao i povodom 21. godišnjice bitke na Košarama. Predsjednik Vučić je orden Belog orla sa mačevima drugog stepena uručio potpukovniku Dragutinu Dimčevskom, povodom godišnjice bitke na Košarama. Predsjednik Vučić je uručio odlikovanja koja su posthumno dodeljena za izuzetne zasluge i delo ličnog herojstva u lečenju i zaštiti stanovništva od COVID-19 članovima njihovih porodica. Poslanici Skupštine Srbije održali su novu sednicu na kojoj su razmatrani izveštaji o radu Agencije za borbu protiv korupcije, Fiskalnog saveta Komisije za hartije od vrednosti za 2019. godinu. Na dnevnom redu bio je i izveštaj o radu Republičke komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki u periodu od 1. januara do 31. decembra prošle godine. Pred poslanicima našli su se i predlozi odluka o davanju saglasnosti na finansijski plan Agencije za energetiku i finansijski plan regulatornog tela za elektronske medije za 2021. godinu i predlog odluke o davanju saglasnosti na izmene i dopune finansijskog plana Komisije za hartije od vrednosti za ovu godinu. Svetski dan borbe protiv AIDS-a 1. decembar obeležava se ove godine pod sloganom Globalna solidarnost, zajednička odgovornost, a statistika kaže da je u Srbiji od januara do novembra ove godine novootkrivenih 55 osoba inficiranih HIV-om. To je trostruko manje nego u istom periodu prošle godine, kada je HIV dijagnostikovan kod 175 osoba. Podaci su Instituta za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut. U našoj zemlji kod 2 od 3 osobe HIV infekcija se dijagnostikuje kada je imunološki sistem osobe već značajno narušen. Kasno postavljena dijagnoza HIV infekcije je povezana sa povećanim rizikom od obolevanja i umiranja, slabijim odgovorom na terapiju i povećanim rizikom za dalje prenošenje.
Opštinska organizacija Crvenog krsta Stara Pazova također se uključuje u obeležavanje ovog dana, a aktivnosti su ove godine prilagođene aktuelnoj situaciji sa pandemijom koronavirusa. Na AIDS, prevenciju i borbu protiv ove bolesti ukazalo se kroz prigodne priloge koji su emitovani na društvenim mrežama i na Facebook stranici Crvenog krsta. Narodna biblioteka Dositej Obradović u Staroj Pazovi ograničila je radno vreme do 18 časova dok je subota neradna. Korišćenje čitaonice do daljnjeg nije moguće. Na pultu ispred biblioteke čitaoci mogu da ostave knjige koje su za vraćanje. Vraćena građa stoji u karantinu 72 časa, te se nakon toga ponovo pušta u opticaj. Knjige se mogu produžavati, rezervisati i naručivati putem telefona 310-440 ili mailom biblido@ptt.rs za Staru Pazovu, odnosno nbnjegos@open.telekom.rs za Novu Pazovu, a brojevi telefona su 022-323-875 i 323-204. Ujutro mestimično slab, lokalno i umeren mraz u nižim predjelima, po kotlinama i rečnim dolinama magla, koja će se ponegde zadržati i prepodne. Tokom dana postepeno na oblačenje sa zapada, ali se zadržava suvo vreme. Vetar slab i umeren, jugoistočni u Košarskom području i jak na jugu Banata i u Pomoravlju sa olujnim udarima. Najniža temperatura od -7 do -2, a najviša dnevna od 0 do 5 stepeni. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.